ونغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ألا إن أحسن الكلام وأبلغ النظام كلام الله ملك العزيز العلام كما قال الله تبارك وتعالى في نظم القرآن وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وانصتوا لعلكم ترحمون بسم الله الرحمن الرحيم إن الدين عند الله الإسلام Hvala Allahu Dželešanuhu, apsolutnom vladaru nebesa i zemlje, kome se pokoravaju oni na nebesima i na zemlji, htjeli to oni ili ne. A zatim neka je salavat i salam našeg poslanika i miljenika Muhammada sallallahu alaihi wa sallam, njegovu častnu porodicu i vele ashabe. Sve što Allah Dželešanuhu, draga braća, spomeni u Kur'anu, ima svoju težinu, ima svoju vrijednost. I ukoliko Allah Dželešanuhu određenu stvar spominje više puta u Kur'anu, na taj način Allah Dželešanuhu želi ukazati na veličinu te stvari. Allah Dželešanuhu u prvom ajetu, draga braćo, u prvom ajetu u Kur'anu, to jest Bismillah, Bismillahirrahmanirrahim, spominje svoja dva imena, svoje dvije osobine, milostivi i samilosni. Bismillah se uči u Kur'anu prije svake sure, izuzev sure Taube. U prvoj suri u Kur'anu, suri Fatih koju mi učimo, ja? U drugom ajetu Allah Dželešanu ponovo spominje ta svoja dva imena, Ar-Rahman, Ar-Rahim, to jest milostivi, samilosni. Na desetine puta u Kur'anu Allah Dželešanu spominje te svoje dvije osobine, čime želi ukazati na veličinu svoje milosti. Koliko je zaista Allah Dželešanuhu milostiv. Samo na jednom mjestu u Kur'anu Allah Dželešanuhu spominje svoje ime Al-Jabbar, gordi. Jer Allahova Dželešanuhu milost, draga braćo, nadilazi njegovu srđbu. Allahova milost je veća od njegove srđbe. Allah Dželešanuhu u suri Al-Ghafir u 7. ajetu kaže, stajide billah, وَسِعَتْ كُلَّ شَيْنُ رَحْمَةً Tvoja milost, to jest Allahova Dželešanuhu milost, nadila, obuhvata sve. Sve obuhvata Allahova Dželešanuhu milost. Znači Allahova Dželešanuhu milost obuhvata sve. I vjernike, i nevjernike, i životinje, i biljke. Sve što postoje od njegovih stvorenja, Allahova Dželešanuhu milost obuhvata je. Ono što je interesantno, draga braćo, kada govorimo o Allahu Dželešanuhu milosti, to što je opće poznata stvar, jeste da će na sudnjemu danu, na danu obračuna, kada ljudi budu polagali račun za svoja dobra i loša djela, među njima će biti ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Ući u džennet, a da se njihova dobra i loša djela uopšte neće vagati. Bez polaganja računa. U određenim predajama spominje broj od 70.000 ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Je li to kad pogledamo ovako na broj muslimana i stanje muslimana u svijetu, nije to veliki broj. Ali postoje predaje, među kojima je jedna od koje bilježi Imam Ahmeda, prenose Abu Bekr, da Allah poslanik alejhi selam tražio od Allaha, molio od Allaha dželešanu da mu poveća taj broj ljudi koji će ući u džennet bez polaganja računa. Pa Allah Dželešanu udovolje njegovoj molbi. I taj broj od 70.000 mu je povećao tako što će sa svakim čovjekom od tih 70.000 ući još 70.000. Pa je Allah poslanik alejhi selam i pored toga molio da mu je Allah Dželešanu poveća još više broj taj. Pa mu Allah Dželešanu taj broj
povećao sa sva tri pregršta. Tri pregršta. A samo Allah Dželešanu, draga braćo, zna koliki je njegov pregršt. I mi o tome ne trebamo da razmišljamo. Nego ono što je bitno za nas i što trebamo da stalno imamo na umu, da se nadamo da ćemo biti od onih koje će Allah Dželešanu uvesti bez polaganja računa u džennet. Da nikad ne gubimo nadu u to. Da uvijek razmišljamo o tome, da se nadamo da ćemo biti baš od tih koje će Allah Dželešanu uvesti u džennet bez polaganja računa. Bez da je Allah Dželešanu pita za njegova loša i dobra djela. I nemojte, draga braćo, dopustiti da nas šeitan zavede pa da razmišljamo o tome na način, njima vidiš ti koliko ja greha ima. Kakve sam ja greje činio i kakve greje činim. I koliko sam nepokoran Allahu, šta od Allahu i Dželešanu naredbi ne izvršavam. Nemojmo na taj način razmišljati, jer Allahu Dželešanu milost nadilazi njegovu srđbu. Nadajmo se tome da ćemo ući u džennet bez polaganja računa. Kao što se spominje jedno interesantno predaj, koja govori o čovjeku koji će doći na sudnji dan sa dobrim i lošim grijesima. Pa će Allah Dželešanu vagati njegova dobra djela i loša, pa će prevagnuti njegova loša djela. I bit će mu presuđeno da ide u džehennem. Pa će ga meleki kazni uzeti i povesti prema džehennemu. A on će se okretati. Obazirat će se prema gospodaru svjetova. Pa kada Allah Dželešanu vidi da se on okreće, reći će melekima kazne koji ga vodi da ga vrati. Pa kada ga vrati, Allah će Dželešanu tada ga upitati: robe moj, zašto se okrećeš? Jesi li možda vidio neko dobro djelo, nisi vidio neko dobro djelo koje si uradio? Ili si možda vidio neko loše djelo koje nisi uradio? Pa će on reći: gospodaru, nisam. Pa kaže: robe, zašto se okrećeš? Pa kaže taj čovjek: gospodaru, moje mišljenje o tebi nije bilo takvo. Ja nisam očekivao, gospodaru, da ćeš me ti kazniti, da ćeš me ti baciti u džehennem. Pa će mu Allah Dželešanu oprostiti zbog njegovog mišljenja. Mišljenja, draga braćo. Wallahu, i uvesti ga u džennet. Zato, dragi brate, nikad ne gubi nadu Allahu milost. Ali s druge strane, kao što ja stalno imam običaj reći, nemojmo dopustiti da ta nada u Allahu milost preraste u nepokornost prema Allahu Dželešanu. Nemojmo dopustiti da ta nada bude razlogom nepokornosti Allahu. Ili griješenje prema Allahu Dželešanu. Naprotiv, nek ta nada i to mišljenje o Allahu, lijepo mišljenje o Allahu, bude razlogom ljubavi prema Allahu, koje će rezultirati našom pokornošću Allahu. Ono što će nas postaći da budemo što više pokorni Allahu, da izvršavamo njegove naredbe i da se klonimo njegovih zabrana, draga braću. I ono što želim danas samo da podijelim, jeste jedna stvar, budući da smo imali ove neke nemile događaje koji su bili vezane za našu džamiju. I govorili smo o tome prošlog puta, naš hađa Senad je to spomenuo. Ali ono što ja želim da danas kažem na tu temu, jeste, draga braćo, da ono što je mene iznenadilo, da se to uopšte dogodilo. Pazite, kod nas, evo, u našoj Bosni, kad čovjek koji ne vjeri u Allaha, ajde kažem pod navodnim znacima vjeri u Allaha, nepokoran Allahu, ne izvršava Allahu i Dželešanu naredbe, ne klanja, ne daje zekijat, ne posti, ništa od propisa Islama ne izvršava. Ali ima određeni respekt, ima poštovanje prema Allahu i Dželešanu, kući džamiji. Pa kod nas običaj je čovjek kad zauči ezan, neće on klanjati, ne klanja, ali sjedne i sasluša ezan. Jel? Ispoštovanja. Dakle, najveći griješnici imaju poštovanje prema Allahu i Dželešanu kućama. Allah Dželešanu u sure Taube, u 284. majetu, kaže, na dobro poznatom majetu, Estaizu billah, wa lillahi ma fisse ma uati u ma filau. Kaže Allah Dželešanu u prevodu, kaže, Allahu pripada ono što je na nebesima i na zemlji. Allahu Dželešanu pripada sve, draga braću. Ali Allah i svoje milosti prema nama nam je dopustio da mi neke stvari vezujemo za sebe, da ih svojatamo. Pa kažemo: moje auto, moja kuća, moja žena, moja djeca.
A to nam je Allah Đelešanuhu podario sve. Ali nam Allah iz milosti prema nama dopušta da to je svoja tamna. Ali ono što je posebno interesantno, draga braću, Allah Đelešanuhu ništa od dunjaluka ne vezuje za sebe. Izuzev džamija. Allah Đelešanuhu u suri Džin kaže: "Estaizu billah wa anna al-masajid lillahi fala tad'u ma'a Allahi ahada." Kaže Allah Đelešanuhu: "Allahove su džamije. Allahu pripadaju džamije. Pa u njima nikog drugog jel ne veličajte, ne molite." Jedina stvar od dunjalka koju Allah Đelešanuhu vezuje za sebe su džamije. Zbog toga mi muslimani kažemo za džamiju da je Allahova kuća. Jer ona tu u stvari jest. Samo tu Allah Đelešanuhu vezuje za sebe od dunjalka. I ono što je interesantno, zaista ne mogu da ne spomenem predaju jednu koja se vezuje za jednog halifu, koji je naime, govoreći, u jedne prilike se posjećao sa svojom ženom. Pa onako u prepirci, u srđbi, kaže: "Ukoliko, kaže, večeras zanoćiš u mom kraljevstvu, gdje je moja vlast, ja te puštam, ja te razvodim, nisam više žena." A u islamu je poznato, draga braću, kad je pitan ta stvar, da nema šali, kad je pitan sklapanje braka i rastav braka, to i kad se u šali rekne, to je kod Allah Đelešanuhu kabul, ispravno, i u srđbi, to se prima kod Allah Đelešanuhu. Ne treba se ići na sud, kao što je jel danas ovo kad mora se razvoditi. U islamu je kad kažeš to, gotovo. Znači, kod toga nema šali. I kad je halifa se smirio malo, shvati onda šta je uradio, veli, razvedo se ženi. Zbog toga što dobrom konjaniku, vještom konjaniku, treba tri dana da jaši, da izađe iz njegovog kraljevstva, iz njegovog sadašnje islamske države koja je bila tolika. Kada vidiš šta je uradio, ona se požali svojim ovim alimima, učenjacima, i oni mu samo potvrde njegove sumnje i njegove strahove. Kaže: "Halifa, tako je. Ti si dao talak svojoj ženi. Dao se rasta brak. Jer, kaže, ne može ona da izađe iz svog kraljeza, tamo gdje je tvoja vlast." I nakon on očajan malo i u Sibetu, naopadim Ebu Hanife, koji je bio poznat među alimima kao izuzetno pronicljiv čovjek. I ode on do Ebu Hanife i požali mu se, ispriča mu svoj događaj. Kad je saslušao ga Ebu Hanife, kaže mu, kaže: "Pa ni halifa, kaže, ništa lakše. Kaže, pošalji svoju hanum, pošalji svoju ženu da spava u džamiji." I onda proći ovaj ajet. Jer džamije pripadaju samo Allahu. One su Allahove kuće. I neko sebi, draga braće, uzme za pravo da skrnavi Allahove kuće. Da skrnavi Allahove kuće. Ja sam spomenuo da je kod nas ljudi ne respektuju to. Međutim, kao i svakom, jel, žito ima kukolja. Tako i prošle godine, dok sam bio u Bosni, pojavio se čovjek, momak jedan, koji je počeo da tako obija i krade po džamijama. Obijao džamije i krao po njima. Kad sam čuo, jel, da se to dešava, ja kažem sa njim matima tad, rekao: "Vjerujte, Allah Đelešanu će to obistinit. Jer je to od njegova kuća. I vidjet ćete kako će taj čovjek skončat." I nije Allah Đelešanu dao, nije to dugo trajalo, par mjeseci, prijavi njegov roditelj da je nestao. I 2-3 mjeseca nema ga. Da bi nakon 2-3 mjeseca ljudi koji su prolazili putem pored jedne trafostanice osjetili miris, smrad koji je zaudarao, i pošto se više toliko to osjetio smrad, nisu mogli ljudi rad vodat, počeo da vidi šta je, da nije kako hajvanče krepalo pa da to skloni i tako. Da bi njega našli u trafostanci, prošao Krastovu, bakar iz te trafostanci, i vjerojatno gubila struja i nađu ga tu. U takvom stanju kakav je. Pazite, zbog stanja u kakvom jeste, imam koji je bio, da je, kažem, tako prinuđen da mu klanja dženazu, jer to opis njegovog posla, nije ga ugasulio jer ne može ga ugasiti. Pazite, svaki musliman se gasuli. Njega je Allah ponizio tako što nije ugasulio. Neću komentarsat
ko je bio na dženazi, koliko ljudi bilo na dženazi. Sam ću reći da njegov rođeni amidža mu nije došao na dženazu. Kad su stavili smrtovnicu na džamiju, na oglasnu ploču, prvi čovjek koji je došao u džamiju skinuo je tu smrtovnicu. Zašto? Pa zato što je skrnavio Allahovu kuću. U Allahovoj kući je Allah domaćin. Zato, draga braćo, trebamo biti na usluzi našem džematu. Trebamo se truditi da budemo izmećali džamijama, Allahom želšamo kućama. Da radimo, jel, što je u interesu tih kuća, nikako da radimo ono što je, jel, u porušnom interesu. Jer u suštini, vjerujte, samo će nam se to sami nama odbiti kao bumerang od glavu. Kad god neko nešto radi protiv džamije, Allahove kuća, to ima refleksija na njegov život. Pa ja moram Allah dželešanu da nas uči od onih koji izmete Allahovim kućama, koji su oni koji pomažu Allahove kuće, molim Allah da nam oprosti naše grijehe na svoj dođeni dan. Amin.